Dobro je ova žuja. Sad smo na Korčuli, Korčuli, 508 metra, iako nije najviše Korčula, najatraktivniji spot pogleda, jer jednostavno pogled posvuda ide. Tamo vidite recimo Mljet, onda dalje gledate Lastovnjake, nakon dođe Lastovo, poslije toga idete prema Zagrebu. Pozadini možda, ne znam da li se vidi na filmu, ali se vidi Italija i Palagruža, Sušak, onda znači zapratimo od Korčule, tamo je Bela Luka, zatim u pozadini je Vis, vidi se i Biševo i Svetac, to je otok Svetog Andrije. Onda tamo dođemo i vidite Hvar, u pozadini je Brač, iza Brača je Kosor, onda cijeli onaj dio kopno, ovo je Biokovo, a čak ono tamo iza i Svilaja, a mogla bi možda biti Tinača, ali nisam sad siguran. Znači ono je Biokovo i Biokovo skroz tamo da vidite Svetog Iliju, to je Pelješac, tamo istočni dio Korčule, Pelješac i još iza planine. Sve u svemu dođete na Korčulu jer je stvarno prekrasna. Ja i kolega Šime Sušić pješačimo, idemo proći cijelo od Vele Luke do Lombarde u par dana, 4 ili 5, laganini, kupanje, šetanje, cuganje i žuje zakon, degelik.